Odigrano je 9 kola po švajcarskom sistemu uz tempo od 10 minuta plus 5 sekundi po povučenom potezu, a novopazarski FIDE majstor Sulejman Suljević osvojio je 6,5 poena i zauzeo 12. mesto. Najbolji na izuzetno jakom takmičenju bio je ruski velemajstor sa crnogorskim pasošem Nikita Petrov sa 8 poena, koliko je imao i drugoplasirani velemajstor iz Crne Gore Nikola Đukić. Mladenovčanin sa velemajstorskim zvanjem Danilo Mitrović završio na trećoj poziciji sa 7 poena. U čahisti iz Novog Pazara u Pljevljima je nastupio Enes Đakovac, kojim je pripalo 43. mesto sa 5 poena. Na trećem poredu u memorijalnom turniru Vlastimir Vlasto Bujišić učestvovalo je 114 čahista iz Rusije, Ukrajine, Izraela, Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore.